Inovacioni biznis centar Zlatibor raspisao je konkurs za podsticaje osnivanja startup preduzeća u oblasti turizma i za stanare startup centra. Svi prateći obrasci dostupni su u elektronskom obliku na sajtu opštine Čajtina, a za sve dodatne informacije možete se obratiti centru na broj telefona 031 31 00 322 i 064 824 0645 ili putem maila office@ibczlatibor.rs. Prijave na konkurs sa potrebnom dokumentacijom dostaviti zaključno sa 11. oktobrom ove godine elektronskom poštom na adresu office@ibczlatibor.rs ili lično na adresu Inovacioni biznis centar Zlatibor d.o. Miladina Pećinara 2 31315 Zlatibor sa naznakom prijava za startup konkurs. Konkurs koji traje u oktobru, on je namenjen prvenstveno onima koji žele da se bave turizmom. Da li svim onima koji žele da otvore turističke agencije, da se bave online promocijom, online rezervacijama, animacijom u turizmu, animacijom u sportu ili nekim drugim vrstama aktivnosti koje imaju veze sa turizmom. Također tu ćemo ceniti i inovacijnu komponentu u osnivanju tih start-upova, jer nam je jako bitno da se nove ideje sprovode i da se primjenjuju inovacije, iako je to vrlo i teško i složeno u današnje vreme u eri globalnih rezervacijnih sistema, u eri globalne digitalizacije. Mi želimo da našu opštinu Čajtina i naše ljude što više motivišemo da se bave novim tehnologijama i novim načinima poslovanja i pored toga mi ćemo te koji pobede na konkursu podržati i pozvati da budu stanari u našem startup centru, a također bit ćemo obezbeđen pravnik i knjigovođa, mentor, ali također bit ćemo obezbeđena edukacija iz oblasti digitalnih tehnologija, što će sigurno u velikoj meri doprineti da oni postanu uspešni kao i svoje kolege u drugim startup centrima. Biznis inovacioni centar Zlatibor pod pokroviteljstvom Ministarstva za inovacije i tehnološki razvoj Vlade Republike Srbije u saradnji sa opštinom Čajetina, Institutom za agroekonomiku poljoprivrede i preduzećem Eko Agrar Zlatibor organizuje konferenciju posvećenu tehnološkim inovacijama u poljoprivredi koja će biti održana 9. i 15. oktobra u konferencijskoj sali Inovacionog biznis centra Zlatibor u ulici Miladina Pećinara broj 2. Inovacioni biznis centar Zlatibor uz podršku Ministarstva za inovacije i tehnološki razvoj sprovodi projekat čija jedna komponenta podrazumeva i organizovanje konferencije iz oblasti inovacija u poljoprivredi. To je dvodnevna konferencija, bit će održana 9. i 15. oktobra i vrlo smo zanimljive teme i predavače izabrali. Bit će nekoliko ključnih interesantnih tema. Jedna je pametna poljoprivreda. Imaćemo predavača koji će pričati o primjeni robotike u poljoprivredi koja će u današnjoj eri nedostatka radne snage sigurno doprineti i dati neke ideje kako da se prevaziđe i automatizuje poljoprivreda, što će u velikoj meri olakšati poljoprivrednu proizvodnju i sigurno dovesti do povećane konkurentnosti poljoprivredne proizvodnje, što je zaista i cilj razvoja poljoprivrede u Srbiji. Također imat ćemo predavače koji se bave ishranom životinja na osnovu nekih novih komponenti i proizvoda koje su bazirane na etarskim uljima. Imat ćemo predavanje na temu primjene origana u ishrani životinja, što je vrlo onako interesantno s obzirom da je taj origano i blagotvorno utiče i na ljudski organizam, na ishranu. Biće predstavljena i jedna nova pogača za prihranu pčela koja je također inovativna, koncipirana, nije klasična na bazi šećera, već na bazi kvasaca i također ovom prilikom će biti podeljen značajan broj uzoraka tih pogača, čisto da naši pčelari koji budu došli na predavanje da mogu da probaju tokom predstojeće zime kako ta nova pogača za pčele funkcioniše i kakve efekte ima. Svi zainteresovani mogu doći, znači, lično na konferenciju. Ulaz je slobodan, odnosno neka kotizacija je besplatna. Potrebno je samo da dođu pola sata pre početka konferencije da se akredituju, a svi oni koji žele da prate konferenciju to mogu da učine i online putem našeg YouTube kanala. Biće, znači, direktan prenos preko YouTube kanala za one koji se ne osjećaju bezbedno da dođu na konferenciju. Znači, mi smo napravili taj hibridni model i ličnog prisustva i putem online-a.
ali naravno da svi oni koji budu došli na konferenciju morat će da nose maske, morat će da drže rastojanje i potrudit ćemo se da prostorije gde se održava konferencija budu provetrene na taj način da smanjimo rizik prenošenja virusa. Biznis inovacioni centar Zlatibor na ovaj način želi da edukuje i motiviše mlade koji se bave poljoprivredom ili žele da započnu proizvodnju i svoj biznis unutar stočarstva i pčelarstva, a sve u cilju da im olakša potražnju za važnim informacijama koje kasnije mogu da primenjuju u poslu. Uz to, cilj konferencije je i da posetioci saznaju kako da uz pomoć najsavremenijih tehnologija i metoda unaprede svoje poslovanje i budu u korak sa svetskim trendovima u proizvodnji.